voliš muziku? To ja da naprijed sa muziku svoju. Kakva mišlja, subhanallah. Subhanallah. Sada će, strah onaj ko pije da ga ja mučim, ja. Arnele, Arnele, aj molim te. Ona Arnele, reci subhanallah. Pus, matšanje, aj reci subhanallah. Aj reci subhanallah. Neću mi sad govorit. Što? Neću što govorit. Pa evo ljudi će sad ovdje kresu. Ajmo, svi ćemo kada subhanallah. Ajmo, molim vas, svi da kažemo subhanallah. Što će moraš nekome nešto biti? Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Dakle, imaš nagradu. Ne. Arnele. Arnele. La havla vala kuvati labi. Pa nemoj to raditi, molim te. Subhanallah. Svati. Vidi. Arnele. Podsjećaj šta Allah Dželešanu kaže. La jestevi ashabun nari u ashabul džennetum ul faizun. Kaže, nisu jednaki stanovnici dženneta i stanovnici dženneta. A ima ljudi što vole ovi. Ja tebe slušam 15 minuta, ima neko voli i ovo. Pa nije mi, pa što? To mogu svaki dan. Hrnele. Ima neko i ovo što voli. Ali slušaj, to mogu svaki dan slušati u diskoteci svugdje. Ko, prva prilika da ljudi čuju... Nemo, večeras, samo ovakvi večeras raspolar za ovu muziku. Nemo, Arnele, tako. Nemo, živi. O daj, ma, bešte, ba, šta traha, ovdje sa plakom. Ja. Šta, šta, šta ti ime gubiš? Šta ti ime gubiš? Šta čovjek gubi ti ime kad sini dobro? Da, gubi ću, da. La havla wala kuvvete illa billah. La havla wala kuvvete illa billah.